odluku vladajućeg HDZ-a koji jučer priopćio premijer Andrej Plenković da oni ustraju dalje na Ivanu Turudiću kao kandidatu nakon svih poruka koje su izašle u javnosti i nakon ove tranše očito koja je izašla i koja ukazuje na određeni spregovor. Ja mislim da se tajna, odnosno uzroci ovog Plenkovićevog inzistiranja na Turudiću kriju u tom famoznom mobitelu Josipe Rimac, tih 300.000 poruka kojima očito raspolaže dio ljudi u DORH-u, a Turudić je sam dio tog dopisivanja i u interesu mu je da se zaustavi curenje tih poruka. Ja bih volio vidjeti, dakle, ne da se ove poruke puštaju ovako selektivno, nego da javnost dobije uvid u sve te poruke. Ja sam uvjeren da je dobar dio HDZ-ovih dužnosnika, pravosudnih dužnosnika, ljudi iz sigurnosno-obavještajne agencije dio toga dopisivanja i mogli bismo puno toga saznati. I mislim da je to razlog zašto Plenković gura Turudića. Želim ovdje jasno reći da nećemo nasjesti na ovaj spin da onaj ko je protiv Turudića, on Turudiću zamjera rehabilitaciju Stepinca ili izručenje Perkovića i Mustača. Dakle, koji to sudac ne bi poništio jedan montirani komunistički proces u modernoj demokratskoj Hrvatskoj? Ja sam uvjeren da je Turudić sam sebi taj predmet namjestio da bude jedna dobra crtica u njegovom CV-u. Ali je zanimljivo da je taj isti Turudić kojeg sada desnica oduševljeno podupire, zagovara Mladena Bajića i kaže da bi Mladena Bajića ostavio u DORH-u. Što Mladen Bajić sa 74 godine ima više raditi u DORH-u? Dakle, rezime. Turudić je za Bajića, MOST je i protiv Turudića i protiv Bajića, HDZ-u odgovara i Turudić i Bajić, a ljevici ne odgovara Turudić, ali odgovara Bajić. Dakle, to je rezime današnje situacije u Hrvatskoj. Naš stav je da treba razmontirati ovaj korumpirani DORH iz kojeg cure ove poruke sada protiv Turudića, da treba razmontirati ovakvu SOA-u koja ljude pušta i daje im sigurnosne provjere pozitivne, iako je sasvim jasno da se druže s kriminalcima, do trenutka kada nekome nešto odgovara ili ne odgovara, pa se onda puštaju poruke. Ja već 2 mjeseca tražim da se sazove Odbor za nacionalnu sigurnost oko utjecaja politike i tajkuna na rad sigurnosno-obavještajne agencije. Predsjednik odbora Siniša Hajdaš-Dončić odbija sazvati taj odbor. Zašto? Ima istina i ovome što govore, dakle, zašto Milanović i ostali tada nisu nešto poduzeli. Ajmo biti realni. Ali to ne znači da je Turudić adekvatan za ovu poziciju nakon ovih poruka koji su izašle. Pazite, kada ste vi sudac, postoje više instance iznad vas. Kada ste vi glavni državni odvjetnik, vi po svojoj vlastitoj procjeni odlučujete, osim ako se ne radi o predmetu koji se tiče Ureda Europskog javnog tužitelja, hoćete li neki predmet gurnuti u ladicu, hoće li se na njemu raditi ili neće se raditi. Dakle, svaka čast to što je Turudić rehabilitirao Stepinca, to bi trebao napraviti svaki normalan sudac u demokratskoj Hrvatskoj, ali ove poruke njega duboko kompromitiraju i hrvatski građani ne mogu imati povjerenja da bi on bio neovisan, da bi bio nepristran u obnašanju svoje dužnosti. Pa to je sigurno svojevrsni rat unutar DORH-a. Ali moj stav je jasan. DORH-u treba čovjek izvana. Dakle, taj sustav treba uzdrmati, ali Ivan Turudić nije taj koji će uzdrmati taj sustav. Jer upravo iza Ivana Turudića stoji Mladen Bajić. Ja to pouzdano znam, zato i Turudić govori da će Mladena Bajića ostaviti kao savjetnika u DORH-u. Premijer svodi ovaj slučaj na političkog pojerizam, kako on kaže i kaže da tu nema zapravo ništa sporno i da sve druge institucije represivnog sustava, da je u tome bilo nešto sporno i neće reagirati. Pa ja ne znam kako nema sporno u tome da političari lobiraju za jednog suca, to je sasvim očito Josipa Rimac i Milijan Brkić pa i Zdravko Mamić, znači da bi se neki sudac uspeo na pravosudnoj piramidi,
tu pomaže politika i političari, a s druge strane taj političar, taj sudac se nalazi s političarima oko pojedinih predmeta, što je skandalozno. Dakle, ako vi sudite, odnosno vaš sud je upetljan u određeni predmet i sudi u određenom predmetu, vi kao sudac bi trebali imati minimum, dakle, nekakvog morala, ajmo reći principijelnosti, i reći onome ako netko traži od vas sastanak, reći pazite, moj sud je zadužen za taj predmet, ja se ne mogu s vama sastajati vezano s bilo što. Tako da ovdje je puno toga mutnog, ali se zapravo sve ide, ponovno se igra na onu kartu podjela, kao s jedne strane je udbaški korumpirani DORH, što jest DORH jest takav, a s druge strane je kao domoljubni Turudić. Dakle, nije priča ovdje crno-bijela, ovo je siva priča u kojoj su jedni i drugi ne samo sivi nego crni, i u kojoj treba u potpunosti nakon izbora resetirati naše institucije. Ja ću se poslužiti onom evanđeoskom, novo vino u nove mješine. Kako očekujete, odnosno očekujete da će cijela oporba sutra biti protiv? Ne znam hoće li cijela oporba biti protiv. To ne, bit će svega, ja mislim, bit će zanimljivih situacija, to trebate pitati sve oporbene stranke, ja nisam siguran, to prateći neke izjave, a detaljno pratim što se događa, bit će zanimljivih situacija. Još samo kratko, dakle, jasno je da ova cijela priča radi političku štetu Andreja Plenkovića HDZ-a, što mislite da je onda motiv da se ipak ne odustaje? Rekao sam vam koji je motiv. Motiv je poruke, znači, Josipe Rimac i taj mobitel i sve te poruke u kojima je očito upleteno, dakle, niz dužnosnika HDZ-a. Ja sam uvjeren da je to razlog zašto se pod svaku cijenu gura čovjeka koji je dio te korespondencije i kojem je osobno u interesu da to ne izlazi vani, i zato se gurao i Lex AP. Sve što se događalo posljednjih mjeseci, dakle, događalo se zbog tog mobitela i poruka koji su u tom mobitelu. Mislite li da on ima operativne mogućnosti da postane šef DORH-a zaustaviti ili izbrisati te borbe? Ne znam čemu se oni nadaju, ali moguće je da žele kontrolirati, dakle, taj izvor informacija odakle te informacije cure. Tako da to mi je jedino logično, ne mogu drugačije objasniti. Vi se sjećate da sam ja na Odboru za pravosuđe rekao da će biti Kalabrić, za kojeg ja smatram da je loš kandidat, dolazi iz Zadarskog državnog odvjetništva, dakle, gdje imamo toliko kriminala, ništa nije procesuirano, ali javnost, dakle, nema saznanja o njemu i ne bi bila toliko protiv njega. Ja nemam drugog objašnjenja zašto se Turudića gura osim ovoga, dakle, ali vidjet ćemo što će biti i što će se događati. Uglavnom, bit će jako zanimljivo. Ova godina koja je pred nama bit će jako zanimljiva.